Glavni izvršni direktor Serum instituta, najvećeg proizvođača vakcina na svetu, Adar Punavala, izjavio je da zbog toga što se proizvodni kapaciteti ne povećavaju dovoljno brzo, dostupnost vakcina za COVID-19 svima na svetu može biti osigurana najranije 2024. godine. Trebaće 4 do 5 godina da svi na planeti dobiju vakcinu, tvrdi Punavala, koji upozorava kako se u slučaju vakcina koje predviđaju dve doze treba proizvesti 15 milijardi doza. Inače, Serum institut već ima potpisan ugovor sa AstraZenecom o isporuci milijardi doza vakcine po ceni od $3 za 68 zemalja, a saradnju su dogovorili i s Novavaksom i ruskim Gamaleya Research, institutom za proizvodnju Sputnik vakcine. Punavala upozorava kako je očigledno da svet po pitanju vakcina želi da bude optimističan, ali on ne deli taj optimizam jer ne vidi adekvatan nivo kapaciteta pa ni distributivne logistike. Njegova kompanija inače proizvodi oko 1,5 milijardu doza raznih vakcina godišnje koje prodaju u 170 zemalja. Prema procenama izvršnog direktora Američke fondacije za istraživanje vakcina Petera Halea, 2/3 svetske populacije moglo bi da bude vakcinisano do sredine 2023. godine, uz uslov da se proizvede vakcina sa 75%-nom učinkovitošću, što bi prema Haleovom mišljenju moglo biti dovoljno za zaustavljanje pandemije. Inače, prema pisanju Voxa, u svetu se trenutno razvija 211 vakcina, od kojih je 9 ušlo u treću fazu kliničkih ispitivanja. 4 od tih 9 vakcina razvijaju kineske kompanije. Kineska državna kompanija Sinopharm do sada je potajno, prema informacijama nacionalnog radija, vakcinisala na stotine hiljada građana. Kinesko zakonodavstvo omogućava ovakve prečice, tačnije preskakanje kliničkih istraživanja u slučaju vanrednih situacija. Wuhan institut za biološke proizvode, koji je deo Sinopharm grupe, prodao je u 2018. oko 400.000 loših vakcina za više vrsta bolesti, zbog čega su kažnjeni, kao i njihovih 9 zaposlenih. U razvoju vakcina vrlo je agresivna i kineska kompanija Sinovac. Oni su odlučili da isprobaju vakcinu na 90% svojih zaposlenih ili 3.000 ljudi, uključujući i glavnog izvršnog direktora. Sinovac je optužen za podmićivanje kineskog zvaničnika u periodu od 2002. do 2014. odgovornog za odobravanje lekova. Kineske vlasti ranije su, kao što je poznato, odobrile vakcinu CanSino Biologics za vakcinisanje kineskih vojnika.